Ustavni poredak Bosne i Hercegovine treba da štiti Ustavni sud Bosne i Hercegovine i ostali entitetski sudovi. Pri tome, ti sudovi moraju biti popunjeni, smatraju stručnjaci. Oni se popunjavaju kompromisom. U Bosni i Hercegovini je pod pritiskom politike i jedno je od najtežih pitanja na BH političkoj sceni. Nemoguće je praktično zaobići relevantne aktere iz okvira sva tri konstitutivna naroda. Neki akteri ne toliko pokušavaju, ali spominju poželjnost nekakvog ukidanja mogućnosti veta. To je nemoguće u okviru sadašnjeg ustavnog poretka. Pojedini organi imaju pravo veta i oni ga koriste onda kad nađu za shodno da ga koriste. Oni koji su trebali da štite i štitili su ustavni poredak je Međunarodna zajednica i Ured visokog predstavnika. Sada se više radi na prebacivanju odgovornosti, jer, kako kaže analitičar Huskić, ne postoji želja bilo koga da se time bavi. Kako se je smanjivalo međunarodni aktivizam u Bosni i Hercegovini, tako se insistiralo je na tome da se na domaće institucije, kroz sve one reforme kojima smo mi svi došli, reformu pravosuđa između ostalih, prenese odgovornost za uspostavu vladavine prava u državi. To se naravno nije desilo. I Ustavni sud i tužilaštvo dužni su da štite ustavni poredak i imaju posebne nadležnosti u tome. Mogućnost da se brže djeluje u vezi ovog pitanja ima visoki predstavnik. Visoki predstavnik. Dakle, on ima širok mandat da djeluje u okviru zaštite Dejtonskog sporazuma i Ustava Bosne i Hercegovine, a na osnovu aneksa 10 Dejtonskog sporazuma. Ustavni sud, kad je pitanje zaštite ustavnog poretka, on djeluje samo u smislu ocjene ustavnosti zakona. Što se tiče tužilaštva, ono je nadležno da postupa i da provede istragu ako je nekom radnjom ili radnjama jedne osobe ili više osoba učinjeno krivično djelo protiv ustavnog poretka Bosne i Hercegovine. Podsjetimo, odluke Ustavnog suda BiH kao i njegovo postojanje osporava entitet Republika Srpska, odbacuju i legitimitet visokog predstavnika Kristijana Šmita. U Ustavnom sudu nedostaju sudija iz Federacije i jedan sudija iz Republike Srpske. Drugi sudija iz Republike Srpske je zatražio prijevremenu penziju, a zamjenske sudije nisu imenovane.